Kako bi obavljali 50 namaza da je stvarno toliko propisano? Pa toliko je propisano. Toliko je propisano 50 namaza, samo što je nakon toga šta? Olakšano, znači taj broj je smanjen iz milosti, uzvišen je Allah zađelije, i zbog bližnosti našeg poslanika, sa svem potom, jel, zbog te bližnosti, on je nama olakšao sa 50 na 5. Ali mi nećemo niti 5. Evo, sad raspravljamo ovi 5. Hoće li neći? Neće on ni 5. I to mu je zahmetlije, da on 5 klanja dnevno. A da je bilo 50, znači bilo je muslimana 10 puta manje. To tako. I jednostavno, znači, ovaj poslanik je, sada sam otišao na mirađ, i tada mu je propisan šta? Namaz. Čovjek je na mirađu, poslaniku je, sada sam na mirađu, znači propisan namaz, 50 namaza. Ali mu je samo namaz propisan, nije mu ništa objavljeno. Znači, tom prilikom, kad je poslanik, sada sam bio na mirađu, ništa mu nije objavljeno. Nego mu je šta? Propisan? Pa kad govorimo objavljeno, mislimo da je to šta? Kitab iz Kur'ana. Jer svi ajeti što su došli, znači, poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, su došli preko meleka Džibrila. Sve jedan ajet u Kur'anu. Znači, kaže uzvišeni Allah, nezelehu ala kalbik. On je taj koji ga spušta na tvoje srce, Džibril. Preko Džibrila, znači, dolazi na tvoje srce. A cijeli Kur'an. Ko hoće nešto izvjeti, mora nema dokaz. To što je poslanik slova rečeno, da ima namaz, to nije dokaz da mu je objavljeno. Bilo šta nema dokaza. Ima hadis kod muslima u Sahihu od Ibn Abbas, da je poslanik slova rečeno rekao, bio je jednog dana kod njega Džibrila, da je se nam sjedio, i kaže Muhammede, čuli su jedan glas iznad glave, kaže Muhammede, kaže, evo, kaže, sada se otvorila jedna od dženeckih kapija, prvi put se otvara, nikad prije toga se je otvorila. I silazi, kaže, melek, prvi put koji nikada si išao nije na zemlju, i kaže ti, raduj se Muhammede, objavljene su ti, kaže, dvije riznice ispod riznica Arša, kraj sure El Bekare i sura El Fatiha. Neće čovjek pručiti harf od tih sura da mu neće Allah dati to što traži. Kaže neka ulema, vidite da nije objavljeno sve preko Džibrila. Ovaj melek dolazi prvi put, posebno čime? Tim povodom. Kažemo, nije tako. Sve što je objavljeno u Koranu je preko Džibrila. Taj melek što je sišao. Džibril, alejhiselam, je prije njegovog dolaska obavijestio o čemu? O njegovom dolasku. Pa je Džibril učestvovao u čemu? To je jedno. I to je slabije. Ima jače mišljenje toga. Jače tumačenje. A to je da ovaj melek kada je sišao, on uopće nije sišao sa ajetima objavom. Nego je došao samo da ukaže na vrijednost učenja Fatihe i sure El Bekare. Uopće nije došao sa objavom. To je ranije Džibril uradio. Vidimo da je to Džibrilu poznato, ali sam. Nego dolazi tada da kaže, Muhammede, imaš, ti ajeti su ispod riznica ili riznice, evo ti nagrada za to što učiš, a to je svaki harf što proučiš, dobit ćeš ga od Allaha, ono što je u njim, od doma. Tako da je sve što je došlo, Ana je došlo preko Džibrila, a poslaniku je sallallahu alejhi ve sellem 50, a kako bi... Hvala Allahu što nas nije opteretio ništa što ljudi, iako to ne bi bilo opterećenje, mimo mogućnosti. To bi čovjek mogao. Ali uzvišen je Allah svoje velike milosti, znači želi olakšati ljudima, pa hvala stvoritelju azuđa na njegovim blagodatima, znači kada je olakšao ljudima, ali vidimo da ljudi ne žele čak ni olakšice, znači tako jednostavno da prihvate.